Niški aerodrom Konstantin Veliki dobio je od Beogradskog opremu za rad. Predstavnici dva aerodroma dogovorili su se da zaposleni iz Niške avioluke budu na praksi kod kolega u Beogradu. Gradonačelnik Niša Zoran Perišić i direktor Niškog aerodroma Konstantin Veliki Vladica Đurđanović rekli su da je ovo nastavak ranije započete poslovno-tehničke saradnje sa Beogradskim aerodromom i da će dobijena oprema podići nivo bezbednosti Niškog aerodroma. Wizz Air je tražio da aerodrom Niš ima de-icing vozilo i mi imamo de-icing vozilo. Samo što je ono starije proizvodnje. Sada ćemo od aerodroma Beograd u narednom periodu dobiti vozilo novije proizvodnje. Zbog toga su naši operativni direktori danas tu, a sutra kod mene na sastanku, upravo da imamo šta je najneophodnije pre sezone i šta još pored ovog što smo danas doneli, možemo da pomognemo. Naravno, postoji procedura za to, moramo i rebalans plana da uradimo i sve ostalo, a sada ne ulazimo u to. Naše su namere dobre i uradit ćemo u tišini više nego što možda i direktor misli. Da bi kompanije došle na Niški aerodrom i da bi letale s Niškog aerodroma, mi moramo da promenimo pre svega bezbednost Niškog aerodroma. I to je uz sve ove aktivnosti koje imamo sa ministarstvom, sa SMAC-om, uz pomoć aerodroma Nikola Tesla, to je sve ono što činimo da bi povećavanjem bezbednosti Niškog aerodroma povećali i njegovu konkurentnost. Kontingent dobijene opreme sadrži vozilo za vuču, viljuškar za utovar i istovar robe, vozilo za odleđivanje, podmetače za avione, 35 radiostanice i drugo. Generalni direktor Beogradskog aerodroma Saša Vlajsavljević rekao je da je u Niš došao sa saradnicima i da će vidjeti šta je Niškom aerodromu potrebno još od opreme, koja bi se našla u sljedećoj isporuci pomoći kako bi Niški aerodrom što spremnije dočekao sljedeću sezonu. Došli smo, doneli smo šta smo mogli sada, da ne ulazim u vrednost toga, osjećam se pogotovo posle ovih rezultata koje smo napravili poslovnih, osjećam obavezu kao generalni direktor aerodroma Nikola Tesla, da i dalje nastavljamo da pomažemo i to ćemo u svakom slučaju, mogu ovom prilikom da vam kažem, da učinimo već pred sezonu. Vrednost pomoći Beogradskog aerodroma Niškom u posljednje 4 godine iznosi oko 300 miliona dinara u novcu i opremi, rečeno je na konferenciji za novinare.